Futbaleri Dunava su u Stanim Banovcima u 29. pretposljednjem kolu Srpske lige područje Vojvodina pobedili Dinamo iz Pančeva sa 2-0 i tako se na najlepši način oprostili od svojih navijača za ovu sezonu. Dunav će i ovu sezonu, kao i prethodne tri u trećeligaškom društvu, završiti u gornjem delu tabele, što samo govori da su postali stabilan klub i tim u ovom rangu takmičenja. Baš kao i Dunav, i Radnički se u Novoj Pazovi pobedom oprostio od svojih navijača za ovu sezonu. Oni su pobedili PIK Prigrevicu iz Odžaka sa 3-0 i sa 34 boda su 12. na tabeli. U opštinskom i komštinskom derbiju 29. kola Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Sremac iz Vojke sa 4-2 i u posljednje kolo ulazi sa pozicijom u sredini tabele, gde su se već obezbedili Vojčani. Jedinstvo je još u prvom poluvremenu steklo prednost od 2 gola, pa su gosti iz penala smanjili, da bi domaćini još 2 puta u nastavku preko Furtule pogađali mrežu, a ubedljiv poraz Sremac je ublažio u samom finišu utakmice. Omladinac iz Novih Banovaca, koji će u posljednjem kolu pred svojim navijačima u meču sa Lskom iz Laćarka izvanično proslaviti titulu i najveći uspeh u istoriji plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina, poražen je od Borca u Novom Sadu sa 2-1. U 29. kolu Sremske lige Hajduk 1925 po Dunavac je u Belegišu pobedio Radnički iz Iriga sa 6-0, a Jadran je u Golubincima savladao Budućnosti Salaša Noćajskog sa 3-2. Sloga iz Krnješevaca je u 29. kolu druge Sremske lige poražena kao gost od OFK Brestača sa 3-1. U 21. pretposljednjem kolu prve lige Grupa Sever rukometaši Nove Pazove poraženi su kod kuće od ekipe Lavovi iz Bačke Palanke sa 27-22.